Opšte mišljenje u društvu je da su ovi američki izbori 2020. godine jedan od najvažnijih američkih svetskih demokratskih izbora u istoriji. Mainstream medije su davno izabrale svog favorita i Joe Biden je već proglašen predsjednikom iako nije federalno ovenčan novom funkcijom. Njega svake vesti prezentuju sa titulom President-elect, to jeste izabrani predsjednik. I Joe u javnosti postupa kao da tu funkciju već posjeduje. Slavlje demokratskih glasača pune ulice američkih metropola. Mnogi od demokratskih glasača slave Bidena kao predsjednika i nisu svesni suprotnog. Ne možemo ih ni osuđivati, pošto sve mainstream novine ponavljaju ovu činjenicu bilo levičarske kao CNN, MSNBC ili tradicionalno desničarski poput Foxa. Ako još je Associated Press proglasi nekog pobednikom, to daje izvanredan legitimitet u javnom mnjenju. Strane medije ponavljaju američke. Politički lideri drugih zemalja javno čestitaju novom predsjedniku. Netanjahu, izraelski predsjednik najbližeg saveznika Sjedinjenih Američkih Država, okreće leđa Trumpu. Čak i naš srpski predsjednik bira javno da čestita Bidenu. Xi Jinping, predsjednik Kine, posebno slavi Bidena, ali nisu svi tako brzi da priznaju novog predsjednika. Poput primjer Putina. Neki ipak čekaju zvaničnu formalnost, ili su svesni da situacija na političkom bojnom polju još uvijek nije gotova. Mail-in ballots, vote by mail, je način glasanja gdje glasač ili zbog nemogućnosti ili zbog nedostatka želje odluči da svoj glas da poštom, te registrovani glasač dobije pismo sa glasačkim listićem i popuni ga. Direktno pošalje kovertu u osiguranu glasačku kutiju ili direktno u birački centar. Glasanje poštom je dozvoljeno u politički crvenim i plavim državama. U predsjedničkim izborima 2020. godine države Colorado, Hawaii, Oregon, Utah i Washington su većini svojih glasova dali preko pošte. Ali problemi se javljaju kada istraživanje govori da poštansko glasanje povećava izlaznost. Ovaj način glasanja je povezan sa nizom skandala korupcije, mada moramo držati u vidu da pređašnje brojke koje su izlazile s ovim tipom glasanja u većini država pre koronavirusa su bile manje, pa je broj glasova, ma bilo korupcije unutar ovog vida glasanja ili ne, također bilo manje. Problemi se zaista stvaraju kada se kombinuju sa načinom sakupljanja ovih glasova. Ballot harvesting, ballot collecting, third party ballot return ili sakupljanje glasova. Sakupljanje glasova je procedura gdje glasač popunjeni glasački listić daje na glasačku radniku, zvaničniku ili trećepartijskoj ličnosti, koji funkcioniše kao sakupljač glasova. Taj glasački listić odnese do glasačke kutije. Ovu proceduru su kritičari nazvali ballot harvesting ili branje glasova. Od jula 2020. godine je legalno 26 država ovaj način sakupljanja glasova, ali demokrate guraju svo vreme pre izbora da bude ustaljeni za sve države. Ovaj način glasanja se razlikuje među državama, ali je procedura fundamentalno ista, po novim zakonima sprovedenim među krizom korona pandemije. Zagovornici ovog tipa glasanja govore da pomaže glasačima. Glasač koji je star, mentalno ili fizički slab da popuni sam, u zatvoru, u bolnici ili odsutni. Sakupljači glasova su najčešće na nacionalnom nivou u normalnim situacijama, članovi porodice ili domaćinstva. No, Kalifornija predstavlja najliberalniji odnos prema ovoj proceduri. U Kaliforniji pre 2013. godine zakon je nalagao da glas jednog glasača može biti poslat jedino ako je bolestan ili slab. Pošaljalac mora biti član porodice ili istog domaćinstva. Posle 2013. godine nisi više morao biti ni bolestan ni slab da bi poslao svoj glas. Član porodice ili domaćinstva može poslati vaš glas u vašem odsustvu. Posle 2016. godine bilo koja osoba je mogla da pošalje vaš glas i ne postoje ograničenja koliko sakupljač glasačkih listića može da vrati sa sobom. Jedini preduslovi su da glas ne sme biti poslat iz razloga kompenzacije. Pošaljac mora dati svoje ime, njegov odnos sa glasačem mora biti upisan i potpis svoj na koverti pošaljac mora napisati. Ovo je sve legalno u Kaliforniji. Demokratska stranka kroz sudske parnice pokušava da i ostalim državama uvede zakone poput Kalifornije, konstantno pred predsjedničke izbore. Država sa svojom administracijom može da pokrene slanje ovih glasačkih listića svim domovima unutar svoje države. Ovi glasovi mogu biti poslani bilo kome, da li ta osoba želi ili ne želi da glasa. Neke države jednostavno ni ne plaćaju poštanske službe slanje glasačke koverte. Također, glasački listić može da ode na potpuno drugu adresu, gdje glasač više ne živi godinama. Ako ste ženski glasač, vaša koverta je mogla otići na vaše pređašnje devojačko ime. Neretko se dešava da glasački listići odlaze mrtvim glasačima. Sakupljači glasova nemaju nikakve prave restrikcije nad njima.
Oni idu po domovima i često pomažu glasaču da popune svoj listić. To znači da sakupljači mogu da pritisnu glasača da glasa za odgovarajućeg kandidata. Oni mogu da dok pomažu sami izaberu glasaču kandidata. Najčešće ovaj vid korupcije se dešava nad slabim individuama, licima koji su stari ili mentalno slabiji da bi shvatili da bivaju pokradeni. No, zastrašivanje glasača nije strana pojava od strane sakupljača. Takođe, ako li glasač njima u ruke vrati nezatvoren i ne popuni listić, sakupljač može da ga popuni. Pošto ne postoje prave restrikcije, sakupljač može i da podmiti glasača da mu vrati nepopunjen listić. U Severnoj Karolini sakupljači su otkriveni da upisuju prazne ili polupopunjene listiće. 2013. godine u New Jerseyu gradski kancelar je plaćao sakupljače da od vrata do vrata idu i govorili glasačima za koga da glasaju i nudili im po $50. 6 demokrata je uhvaćeno 2004. godine da su od 1990. godine pa nadalje kupovali glasove za svoje kandidate, mitom najčešće od alkohola ili $20. 2012. godine, gradonačelnica Ruth Robinson iz skupina zaverenika je pokušala da ovim načinom glasanja prisili glasače svog grada koji su živeli u javnim naseljima i glasačima sa svoje lične svojine koje je slavala, pretnju da će biti iseljeni, ako ne glasaju na njenim već popunjenim i spremnim listićima. Takođe je nudila kupovinu glasova od mentalno obolelih stanovnika. U Kaliforniji, kao što sam ranije spomenuo, restrikcije su poprilično olakšane. 2018. godine među izborima se događalo da sakupljači donose i po 100 glasova sa sobom. 250.000 glasova je odjednom izniklo od neaktivnih glasača, koji nisu glasali barem najmanje 4 godine. U jednom okrugu Las Vegasa pokupljeno je 200.000 glasova od strane neaktivnih glasača u jednim izborima 2018. godine. Legacy medije nisu imali toliko pozitivan pogled na ovaj tip glasanja u prošlosti. Mnoge najoštrije kritike prema poštanskom glasanju su date od strane mainstream medija i levičarskih aktivista, pre nego što je Trump okrenuo pažnju na njih, jer se korupcija ovde dešavala dvopartijski. Ali kako je Trump uzeo na sebe da pokrene napad na ovu glasačku proceduru, kao i oko mnogih drugih kulturnih i političkih pitanja u zemlji, levica je odgovorila partijski i reakcionalno, radi kontriranju Trumpa i za dobijanju političkih poena s državnim establishmentom, branići državu, što je svima koji poznaju kulturu levice uvek padalo kao jako paradoksalna reakcija. Za svakog pravog iskrenog levičara, levica je bila kritika mainstreama i establishmenta, što se u skorijoj prošlosti skroz promenilo. U ovim predsjedničkim izborima situacija se odvijala izgleda kao predviđeno. Sve oči su uprte na glasanje u preletnim državama ili ti swing states, države koje nisu zasigurno u plavim rukama demokrata ili crvenim rukama republikanaca. Obe strane su bile srećne misleći da njihov kandidat pobeđuje, no prvobitno značajna prednost Trumpa, jednocifrena ili ponekad dvocifrena prednost, iako prosječni procent izbrojane glasova su tada bili oko 75%, sa izvanrednom situacijom sa strmoglavom menja. Države koje su imale ogromne margine za Trumpa, sada ili za dlaku prevazilaze Trumpa ili ga potpuno odnosi talas, daleke Bidenove prednosti. Države koje su apsolutno iznenađuju novom Biden prevlasti, procenti nikad viđeni u pređašnjim izborima. Biden je uspeo da skupi više glasova nego najpopularniji i najizglasaniji predsjednik u modernoj američkoj istoriji, Barack Obama. Trump gubi prednost u Michiganu i Wisconsinu. Ove države imale su bliske bitke dva kandidata, ali stvara se formula Bidenove prevlasti na izborima. Država bi išlo jasno u crveno. Brojanje glasova bi naglo stalo ili se ne bi odlučilo pobedi kandidata ako je država crvena. Potom sutradan, nova skupina glasova bi bila prebrojena i Biden bi odnosio pobedu za pobedom. U tandem bi išle mainstream novine, proglašavajući pobedu Bidena iako svi glasovi nisu prebrojani. Kako je država tim načinom određena, tako reći zvaničnom objavom pobede novinarske projekcije, brojači glasova bi ostavili brojanje ostalih glasova u toj državi za kasnije i odlicali na brojanje drugih. Ove promene preko noći bi ponekad bile zvanično prepravljene, ali ipak novi glasovi bi išli u zbir svih glasova. Trump tim odmah optužio Bidena i njegovu kampanju da je došlo do krađe glasova. Dominion mašine za brojanje glasova su takođe pale pod sumnju da su imale učinka u krađi glasova. Trump glasno i jasno govori da je on pobedio i da je pokraden. Trumpov legalni tim vođen je od republikanca Rudy Giulianija, koji je takođe držao funkciju vrhovnog tužilaca. Bill Barr, vrhovni tužilac Sjedinjenih Američkih Država, pokreće istragu za predsjedničke izbore, da bi otkrio sve neregularnosti. Rudy Giuliani
odmah je dao izjavu da su zvanični glasački osmatrači bili opstruirani u osmatranju glasova, ali Fox i ostale levičarske novine su dali izjavu da su osmatrači bili dozvoljeni. Rod Blagojević, demokrata, optužuje Demokratsku stranku da je otvoreno pokrala izbore. Nezavisni osmatrač koji je volontirao za republikanca u Michiganu daje izjavu da su kamioni u 4 ujutru dolazili i doneli 61 kutiju poštanskih glasova. Dalje izjave spekulišu da je bilo više kamiona, ukupno 3. Posle prebrojavanja prve grupe glasačkih listića u Michiganu, Trump je vodio 300.000 glasova, ali posle prebrojavanja novo pridošlih glasačkih listića, Trump gubi deo vođstva, koji je spao na 200.000. Ovu promenu bez ikakvog povećanja glasova Trumpu objašnjava ljudska greška, otkrivena kada je prebrojavač dodao nulu za Bidena na novo pridošlu brojku. Greška je prepravljena u roku 20 minuta, ali ne objašnjava da pridošli glasački listići nisu pomerili Trumpa sa brojčanog mesta. Anomalije u povećanju glasova iznikle su tada u 4 ujutru ne i samo u Michiganu, već i u Wisconsinu. Oko 65.000 glasova i ništa za Trumpa prevrnulo je situaciju na pobedu Bidena. Osmatrači u Michiganu govore da su bili opstruirani u svom radu, u više slučaja gde su se sukobljavali sa demokratskim osmatračima, koji su po njihovim izjavama bili više uprti u ove sukobe među kolegama nego izvršavanju svog zadatka. Senator Južne Karoline, Lindsey Graham, je odmah već nedelju dana od glasanja izašao sa dokazima izjavu poštanskog radnika Richarda Hopkinsa. Već od 12. novembra upisano je oko 11.000 prijava i regularnosti na izborima i 500 zvaničnih izjava pod zakletvom, to jest affidavits. Legacy medije osuđuju senatora Lindseya da pokušava da izbaci legitimne glasove iz trke. 14. novembra Nathan Garrett, glasač, potvrđuje da nije dobio glasački listić, a i da je potvrđeno da je glasao poštanskim listićem. Dvoje biva optuženo u Los Angelesu zbog dostavljene 1000 lažnih listića ili nevažećih listića pod opravdanjem da su ih uzimali od beskućnika. Dominion, kancelarija za brojanje glasova, daje zvaničnu izjavu da nije postojalo nikakvih irregularnosti, niti faul igre, kamoli kakvog pokušaja krađe glasova. Ova izjava Trumpovcima je bila sumnjiva, kad su se setili gliča na biračkim mašinama 2019. godine, gde touch screen nije dozvoljavao da se da glas republikanskom kandidatu u lokalnim izborima. Matt Braynard pokazao definitivne dokaze u irregularnostima na nacionalnom nivou, ali još uvek nije dokaz masovne prevare u glasanju, jer krivica ne može biti kačena ni na koga u trenutnoj situaciji. Mainstream novine zagovaraju da ne postoje nikakvi dokaze u irregularnostima još uvek. U Fulton okrugu, zbog pukle cevi, zaustavljeno brojanje glasova. Sutradan, Biden počinje da vodi. Kada je cev pukla, naređeno je svim radnicima u biračkom centru da evakuišu zgradu. Očevici izjavljuju da je ipak nekolicina ostalo unutra, sami sa glasovima bez osmatrača. U Detroitu prozori su bili prekriveni na brojačkim mestima, tako da se nije moglo vidjeti unutra. Zvanični razlog prvobitno je došao duže vreme, od kako je video iznikao, ali gradonačelnik kasnije daje izjavu da nije hteo da da ljudima vani da snimaju ljude unutra, iako je bilo osmatrača vani. No, zvanični razlog se potom menja, da je bio zbog ljudi koji lupaju na staklo i dodaju da je prostor bio pun kapaciteta. Detroit sa izbornom delegacijom otkriva jedno od najvećih irregularnosti. 70% svih poštanskih glasova unutar Detroitovih 134 brojačkih mesta naišlo na disbalans, bez ikakvog objašnjenja. Posle 6 popodne, ipak je došlo do sertifikacije glasanja. Republikanski delegati koji su blokirali prvobitno sertifikovanje ovih glasova su bili izloženi taktikama zastrašivanja. Njihova imena i adrese su bile objavljene na internet, a demokratska delegacija ih je po očevicima zaustavljala dok su kamere bile ugašene. Posle paljenja kamera, republikanski delegati su prihvatili da sertifikuju glasove. U Wayne okrugu dolazi do mešanja procesa brojanja, gde postoji mogućnost da su glasačke listiće brojači zbog pomešane procedure brojali glasove 2 puta. Informacija je dobijena iz intervjua sa radnicom u biračkom centru. Objašnjenje ove pojave je gde su okružni glasovi i poštanski glasovi zajedno brojani, i to dve grupe brojača. Prvobitno brojali okružne glasove koji potom odlaze na drugo mesto i bivaju brojani ukupno. Po izjavi eksperta, to je potpuno van procedure. Okružni glasovi ne smije se pomerati iz biračkog okruga. Oko 173.000 glasova je otišlo Joe Bidenu. Problem je to
što je mnogo više od registrovanih glasača, koji su zapravo nula. Ove glasovi dolaze pravo iz neregistrovanih glasača unutar Michiganovih okruga. Imamo primjer preko noćnog skoka glasova, gdje je pridošlo oko 150.000 glasova. 97% ovih glasova su odjednom preko noći iznikli, svi otišli Bidenu. Dominion mašine za brojanje glasova su po nekim izvorima imale probleme u svojim prebrojavanjima i dodeljivanjima glasova. Kompanija zvanično govori da ne postoji nikakvih grešaka niti neregularnosti. Ali u slučaju Michigana, krivica u grešci na softveru je dodeljena kao ljudska greška, zbog updateovanja softvera. Zvanični affidavit je ustavljen od strane osmatrača Garlanda Favorita da su postojale neregularnosti oko glasova u Georgiji, gdje je broj glasova Trumpu nestao, a veliki broj iznenada porastao Joe Bidenu. To znači da je Trump pokraden ili je Joe krivotvorio nove glasove. Dominion mašine su prošle godine spojile sporazum da će prebrojavati glasove u svim 159 džordžijskih okruga. Advokat Sidney Paul, sada odvojen od zvaničnog legalnog tima Trumpa, da samo sa slobodom pravi nezavisnu optužbu, zagovara da su Dominion mašine jedna od najvećih boljke ovih predsjedničkih izbora. Sidney je jedna od najuvaženijih advokata u SAD-u. Kako je stalo uz Trump tim, legacy medije pokušavaju na svaki način da je diskredituju. Odvajanje nje i Trumpa su okarakterisali kao distanciranje od nekakvog zagovornika zavere. Sistem glasanja po njoj je razvijen u Venecueli pod okriljem Hugo Chaveza. Zvanična izjava od strane više svedoka govori da su znakovi tu, da su slične stvari dešavaju na ovogodišnjim glasanjima u Americi. Po njenom mišljenju, Dominion mašine sa svojim softverom povezanim u više zemalja su kompromitovani u Americi, ali da su hiljade njih upleteni u ovu zaveru. Pošto postoji više dokaza da je moguće ručno na mašini prebaciti glasove, ona zagovara da je sistem pokazao znakove korupcije posle više slučajeva gašenja ili grešaka u Dominion mašinama na dan glasanja, gdje je napravljen glitch sa namerom da prebacuje glasove sa jednog kandidata na drugog. Svaki demokratski kandidat je po njenom proceni dobio oko 35.000 glasova bonus od Dominion mašina. Zagovara da Dominion software može biti i kompromitovan sa USB-ovima ili čipovima. Potom je povezalo i uvođenje poštanskih glasova, po njenom mišljenju skoro prečisto i štampani, sa zaokruženim Bidenom. Također potvrđuje u svom javnom govoru da ima dokaze od ljudi koji su dali affidavits da su očevici pakovanja glasačkih listića u biračke centre, što je povezano sa anomalnim povećanjem brojki za Bidena. Sa kritikovanjem Dominion mašina povezuje i 2018. hakovanje Dominion mašine radi prezentacije koje sprovodi jedan profesor svojim učenicima. Zagovara da ima izjave radnika Dominion mašina da su trenirani kako da odbace Trumpove glasove i dodaju Bidenu, gde postoji opcija prevlačenja bilo kog broja ili skupa glasova bilo kom kandidatu ili samo ih izbaciti iz sistema. Neki glasovi su mereni nesrazmerno, te glas za Bidena meren po 1,25, a Trumpov 0,75. Ona govori da je jedan operator sa lakoćom sredio 1.000.000 glasova po njegovoj volji. Ona pominje sukob Teksasa i Dominiona 2019. ali da Teksas sa nedostatkom novootkrivenih informacija nije znao da je Dominion prevara na nacionalnom nivou, zato što je glavni kod utemeljen u svim biračkim mašinama u naciji. Pošto je po njenim izjavama, Dominion mašine i softver Hugo Chavez poslao u sve latinoameričke države, opasnosti za sve države sveta koje koriste ovaj sistem. Ona zagovara da je ovaj sistem već dugo zastupljen u Sjedinjenim državama i da je Dominion kompanija profitirala ogromno od obe vodeće stranke, kupovinom i prodajom glasova. Ona optužuje guvernera i sekretara Georgije da su upleteni u ovaj skandal, dok izlaze vesti da su oni potencijalno primali mito od Kine. CBS je 2019. godine napravio materijal o lakoći hakovanja glasačkih mašina i jedna od njih je Dominion. Georgija je već 11. novembra dala zvaničnu izjavu ponovnog prebrojavanja. Moramo dodati da je Georgija prva koja je sertifikovala svoje glasove od najvažnijih država u ovom glasanju. Ona je na sebi imala odmah pretnju optužbe protiv Dominion sistema glasanja. U Georgiji hiljade glasača su otkriveni da su koristili lažne adrese. Kongresmen iz Georgije, Jory Hayes, govori da ispitivanje Dominion mašina je dvopartijsko pitanje, jer su demokrati i republikanci imale sudare sa tom kompanijom u prošlosti, dodajući da je siguran da je krađa dogodila unutar Georgije na jedan način ili drugi i da je apsolutno opravdano da Trump vodi sudsku parnicu oko krađe glasova.
Fox 17. novembra izjavljuje da je prebrojavanje samo otkrivalo 2600 glasačkih listića neprebrojanih. Ali ova izjava ništa ne znači bez zvanične državne istrage. 18. novembra reorganizovano je delimično prebrojavanje u Wisconsinu, tada već razlika među Trumpa i Bidena oko 20.000 glasova. Rudy Giuliani 19. novembra zagovara da posjeduje stotine zvaničnih izjava o glasačkim irregularnostima. Fox News optužuje Giulianija da nema nikakve dokaze. Mainstream novine pakuju narativ da je Trump legalni tim podigao više desetina optužbi i da je svaki oboren ili povučen zbog manjkavosti, ali prava situacija je da je tim dao samo par i većina uspešnih radi legalnih manevara. Istog dana Giuliani izjavljuje da povlači sudsku optužbu na izborima oko Michigana jer je postigao svoj cilj time što su zaustavili sertifikaciju glasanja. Veliki dan, 19. novembar, pošto se tad Dominion kompanija nije pojavila na sudskom saslušanju. Dominion pomera svoj centar iz Toronta, gde je delila zgradski prostor sa Tide korporacijom, koja posjeduje jako interesantnu listu donora. Dominion također gasi svoj centar u Sjedinjenim Državama u Denveru. Mnogi od radnika Dominiona gasi svoj LinkedIn profil. Mada, htio bih da naglasim da ove informacije o deljenju zgrade sa Tide fondacijom nisam uspeo da lično potvrdim, iako više izvora govori da je tačno. 22. novembra za Fox News vašingtonski predstavnik Dominiona Michael Steele govori da nije moguće fizički preneti jedan glas do drugog kandidata. On zagovara da Dominion kompanija nema nikakve veze sa Venecuelom, Nemačkom, Barcelonom ili bilo kojom zemljom. Dodaje da prevara nije mogla da se dogodi, pošto se elektronski glasovi podudaraju sa fizičkim glasovima, jer takvih anomalija nije uopšte bilo na Dominion mašinama. Intervjuer dodaje da u Georgiji svaki glas podudara sa fizičkim u prebrojavanju. Michael osuđuje Trumpov legalni tim da nije doneo ni jedan dokaz irregularnosti ni korupcije i da bi bio srećan da ih vidi. Negira da Dominion mašine imale ikakve veze sa Venecuelom ili Hugo Chavezom i da nemaju podršku nikakvih stranih fondacija, već svoj fond dobio od američkih kapitalista i da je Dominion američka kompanija. Također, negira da postoji ikakav način da se USB kartica unese u brojačku mašinu i da ne postoje otušani USB portovi na Dominion mašinama. Mašine, po njegovoj izjavi na intervju, nemaju konekciju na internet. Jedinu grešku koju Michael priznaje u ovom intervju jesu ljudske greške, koje su počinjene jedanput u Michiganu u oblasti da je Trump pobedio i greška odmah prepravljena. Kanadski zvaničnici se javno udaljavaju od Dominion kompanije, koja je osnovana u Kanadi, što Trump prirodno čestita kroz tweet. 23. novembra izniče klip gde Brian Warner za manje od $100 kupuje jednu od mašinu za brojanje glasova i prikazuje više boljki i manjkavosti na njoj, uspevajući uspešno da je hakuje. U videu se ne naglašava da li je to Dominion mašina. Michigan 24. novembra overava Bidenovu pobedu sertifikacijom glasačke pobede, ali borba oko Michigana nije gotova. Republikanski delegati, koji su pređašnje bili zastrašivani da sertifikuju glasanje, prete odbijanjem podnošenja sertifikovanih glasova na ozvaničenje. Posle sertifikacije glasačke pobede u Michiganu, Trump inicira proces tranzicije i GCA dozvoljava Bidenu pristup postizbornom fondu započinjući tranzicionalni postupak. Ali po sekciji 6 tranzicionalnog akta, Biden mora da obavesti delegaciju o svim sukobima interesa. Sljedeće je trenutno samo spekulacija i ceo narativ liči poput QAnon zavere, ali mislim da treba da ih znate. Ti sukobi interesa bi najverovatnije bili u vezi sa Kinom, ali ako su šuškanje u pravu, Trump preko svojih obaveštajnih služba je možda uhvatio Bidena u prevari. Ako se uspostavi da Trump preko vojske posjeduje servere uhvaćene u Nemačkoj, u Frankfurtu, u njima se možda nalazi ključ pobede. DOD, ili ti Department of Defense, zvanično je objavio 17. novembra da unapređuje svoje cyber osiguranje, dok se u nekim krugovima to povezuje sa novopečenom izjavom o puštanju Krakena. Po nekim spekulacijama, Kraken je oružje DOD-a u cyber odbrani i posjeduje mogućnost hakovanja, praćenja i dopremanja važnih informacija u cyber ratovanju. Trump je retweetovao članak o ovoj spekulaciji, podižući još veću prašinu oko ove priče. Također, u zvaničnoj izjavi o sukobu interesa, Biden će možda se opet susreti sa Hunter Bidenovim laptopom, što ćemo odraditi u sljedećoj epizodi.
Biden se u javnosti nije izjašnjavao ni o sukobima interesa, ni o skandalu svog sina Huntera. 25. novembra NTD pravi jednosatni program gdje u naslovu 150.000 novootkrivenih neregularnih glasova i peticija za istragu u Wisconsinu. Dominion mašine su opet u razgovoru. Posle prezentacije Dominion mašine, gdje je prikazana opcija na mašinama da se može manualno dodati glas. Adjudicate Votes predstavlja opciju gdje operator mašine može sam ručno da upiše kome ide glas, ako li mašina ne može pročitati glas, zbog ljudske greške upisivanja glasa od strane glasača. Zvanični sajt Dominion negira ovu opciju. Također, iste vesti govore o mainstream medijama koje prekrivanjem informacija o Joe Bidenu i Donaldu Trumpu preokrenulo je glasanje u Bidenovu korist. Oko 14% Biden glasača u nekim istraživanjima i ispitivanjima govore da ne bi glasalo za Bidena da su znali više o njemu. Posebno se naglašava nedostatak znanja među Biden glasačima oko Hunter Biden skandala, koji je iznikao posle otkrivanja njegovog laptopa i osuđujućih informacija o njemu i Joe Bidenu na njemu. Rudy Giuliani sa očevicima 25. novembra na saslušanju pred Senatom u Pensilvaniji i Gettysburgu zagovara velike optužbe. Sračunali su 682.770 poštanskih glasova, koji nisu bili izloženi glasačkom osmatranju od strane republikanaca, koji su bili ubačeni u glasanje unutar Allegheny opštine u Filadelfiji. Otkrivene su anomalije u vremenu povratka poštanskih glasova. 22.686 poštanskih glasova koji su odmah vraćeni istog dana pošiljke. 32.591 glas je vraćen poštom dan posle. Oko 20.000 glasova je vraćeno pre nego što je i poslato. 8.021 poštanski glas je otišao mrtvim ljudima. 4.984 glasa, koji nikad nisu bili zahtevani za pošiljku, su bili poslani. Prostor za brojanje glasova je namerno bio ograđen i zaustavljao efikasno osmatranje. Također izlazi nova priča tokom brojanja glasova da su duplicirani glasovi, koji su dopisivani roze markerom. Fizički oštećeni glasovi, koje mašina ne može pročitati, su duplicirani. U paru sa dva brojača, gdje bi jedan čitao glas, dok je drugi upisivao glas na novom listiću sa roze markerom. Prvo je bilo obaveštenje da je takvih glasova oko 5.000, potom se govori da je čak znatno veći broj i da se ne zna tačan broj oštećenih glasova. Brojači su danima izvodili ovaj proces i planirali da te glasove overe preko mašine, praveći hiljade ovih glasova. 12. novembra rečeno je osmatračima da mašina ne može skenirati roze marker. Svi moraju biti odrađeni ponovo. Solucija administracije je bila da se brojačima, koji rade sami, daju potpuno čiste koverte, na stotine koverata po osobi, i radnici su sami popunjavali ove poštanske glasove sa tamnom hemijskom, bez ikakve obzervacije. Hiljade glasova su popunjeni, sve dok ih nisu otkrili osmatrači. Osmatrači tek tada saznaju šta se dešava, koji su se sukobili sa administracijom, koja daje rešenje da radnici pokazuju glasove osmatračima na sekunde u razdaljini od 2 do 6 metara. Hiljade ovih glasova je na kraju ipak bilo prebrojeno i ubrojeno na ukupan broj glasova. Drugi republikanski osmatrač je bio u gradu Chester od oko 40.000 stanovnika. Gregory Stenson bio je određen za Delaware opštinu. Celokupna procedura overavanja i prebrojavanja poštanskih glasova je bila očajna po njegovom mišljenju. Lanac komande i izborna administracija nisu imali nikakvog reda. Softver nije bio adekvatno updateovan i ponekad bi neki glasač bio van mogućnosti normalnog glasanja, pa im je po proceduri trebalo biti dat provizionalni glas da popune. Umjesto toga, davani su im obični glasovi. Poštanske glasove su po njegovim rečima forenzički uništavali, odvajanjem koverte od glasa pri brojanju, što ne omogućava valjano prebrojavanje. Posle osmatranja više glasačkih mesta, odlučio je da poseti birački centar, o kome je bio obavešten da su tu već skupina 10 do 20 republikanskih osmatrača. Kada je stigao tamo, nije mu bilo dozvoljeno da uđe. On je tražio zakonsku pomoć, ali je bio pušten tek u 11 uveče. Veliki problem je uvideo kada je primetio gospodina koji u biračke mašine stavlja USB-ove van ikakve procedure, i to oko 24 puta. Dato mu je objašnjenje da to radi na izborima redovno, radi sakupljanja podataka.
ali on potvrđuje da je anormalno više od 2 puta stavljati USB u mašinu. Ali 47 USB kartica do dana saslušanja već nedostaju. On je tokom brojanja glasova zahtevao da se izbrojeni glasovi pokazuju u pravom vremenu, dok su oni updateovali broj glasova svaki 2 sata. Broj glasova je izašao 50.000. On je preko suda, čekajući sudsku odluku 3 dana, uspeo da ode u kancelarije koje su pozadi bile zaključane. One do tada nisu bile date zvaničnoj obzervaciji i kada je prvi put ušao, zabranjeno mu je bilo da išta istražuje. Sljedeći put uspeo je da dobije dozvolu da istraži i našao 70.000 neotvorenih poštanskih glasova u 500 kutija. Demokratski i republikanski osmatrači su potvrdili zajedno ovaj nalaz, ali problem je što su poštanski glasovi već izbrojani. On je zahtevao forenzičku istragu mašina, proces koji ne uništava mašinu, već pod okriljem policije i osmatrača mašine se isključe i skenira se hard drive u procesu od oko 30 do 20 minuta. Njegov zahtev je bio odbijen. Rečeno mu je da svi forenzički dokazi su već arhivirani, no 2 dana pre ovog saslušanja otkriveno da svi zapisi komandnog lanca, dokumentacija, žuti papiri, svi nestali. Svi arhivski dokazi i Delaware opštine su nestali. Administracija je pokušala da skupi sve radnike radi pokušaja rekonstrukcije arhiva, ali su obavešteni da nisu uspeli sve radnike skupiti nazad. Zaključuje da pošto ova opština ima oko 425.000 registrovanih glasača, ovaj tip obstrukcije može potencijalno da diskredituje oko 100 do 120.000 glasova od oko 300.000 datih glasova. U saslušanju još jedan gospodin dolazi na scenu, s ciljem da dodaje još materijal na kontroverzni Dominion. On govori da su mašine apsolutno povezane na internet i da su serveri van zemlje. Glasačke informacije i profili glasača mogu biti izmenjeni ili potpuno izbrisani od strane operatera, administratora ili stranih agenata. Otkriven je virus na mašinama koje zabeležava sve aktivnosti i istorijat ko se sve ulogovao na mašinu. 30. septembra pokradeno je skladište izbornog materijala, 30 USB-ova i laptop. Ti USB-ovi su najverovatnije posjedovali informacije o enkripciji. Po njegove proceni, 1,2 miliona glasova su potencijalno izmenjeni ili lažni unutar Pensilvanije. Njegov tim je otkrio tačke abnormalnog skoka glasova, za koje veruje da su namerno ubačeni glasovi. U jednom primjeru tih anomalija je 337.000 glasova ubačeno odjednom u gomilu. Ukupno sve injekcije sabiraju oko 600.000 glasova, od kojih je samo 3.200 za Trumpa. Legalna pobjeda nastavlja se sa uspehom zabrane sertifikacije u Pensilvaniji i dozvola saslušanja Trumpa oko optužnice, ali njegov apel je na kraju bio odbijen. Ali Pensilvanija još nije van kontroverze, jer isplivava priča gde oko 150.000 glasova unutar te države je potencijalno od strane glasača koji više u njoj ni ne žive. No nova faul igra je na domenu, kako je 26. novembra sajt Sidney Powellove banova na Twitteru. Sidney napokon pokreće zvaničnu optužbu u Georgiji i Michiganu. Velika doza skepticizma iznad njene glave. Zbog optužbi koje sa sobom nosi, niko ne shvata nju olako i svima je jasno da ona sa tako čistim portfolijom iza sebe ne bi krenula u ovu optužnicu bez jake potpore. Ali mnoge stvari koje ona tvrdi nisu lako proverljive. Te zasigurno znamo da ona ima ili nešto sa sobom koje skriva i ne želi da deli do suda radi šok efekta i faktora iznenađenja, ili mora da nastavi blef ako se ispostavi da je mislila da ima jak trag, koji je kasnije otkrila da ne valja. Mnogo toga zavisi sada od njenog slučaja. Ako li se opovrgne njen slučaj, sumnja će biti bačena na sve ostale slučajeve koje sa sobom imaju tekakve validnosti. Ona ima ključ pobede ili gubitka ove trke. Njen kraken je pušten. Po njenim rečima, ovo će biti biblijski. Iznikla je informacija da su nađeni potencijalni dokazi o stranim serverima i da je jedan od radnika Dominijena povezan sa kineskom vojskom na NTD vestima. Krajem novembra dolazi do saslušanja u Arizoni. Novi dokazi i nove optužbe izniču na saslušanju. Shiva Ayyadurai prikazuje primjer da je Biden dobio 130% demokratskih glasova, dok je Trump po računici izašao sa -30. Linda Brickman iz Maricope iznosi svoju izjavu pod affidavitsom kao očevidac, da je lično vidjela da Dominion mašine menjaju glasove za Joe Bidena. Ona je bila zastupnik republikanaca, ali ovo se događalo pred demokratskim osmatračima takođe.
Njoj i drugim očevicima ove anomalije rečeno im je pod pretnjom da ćute. Po njenoj izjavi, proces verifikovanja potpisa je bio sve više zanemarivan radi brzine prebrojavanja. Glasove su mašine uzimale i tada kad se imena na glasu ne podudaraju sa imenom na koverti glasa. Phil Vulgen, ekspert za cyber sigurnost i pređašnji pukovnik, daje svoju izjavu na saslušanju u Arizoni. Zagovara na početku glasanja svaki demokratski kandidat za svaku državu na lokalnom i federalnom nivou je dobio po 35.000 glasova. Phil također izjavljuje da je DHS bio svestan da postoje velike slabosti na glasačkim sistemima. Sidney Powellova izjavljuje da su serveri brojačkog okruga u Fultonu nestali, baš sad tokom njene istrage u Georgiji. Također, republikanski zakonodavci 30. novembra pokušavaju da opovrgnu sertifikaciju u Pensilvaniji. Tokom saslušanja, državna sekretarka Arizone, Katie Hobbs, sertifikuje glasove. Swing state države bivaju redno sertifikovane. To je ekstremno važna boljka Trumpove izborne kampanje. Sertifikacijom glasova ti glasovi postaju u jednom vidu mnogo legitimniji na pređašnje. Svako prebrojavanje glasova je bilo vršeno bez zvanične istrage od strane države. Sjećate se kako sam vam rekao na početku da Bill Barr pokreće istragu? To se nije dogodilo. Department of Justice i FBI još uvijek nisu pokrenuli istragu, iako je Trump pokušava da je pokrene. DOJ govori da nije našao nikakve dokaze prevare. A kako da ih nađe kad nije ni pokrenuo istragu? Ništa to nijednom Trumpovcu nije iznenađujuće. Jer su svi svesni da establishment nikad nije volao Trumpa i da je 2016. bila van njihovog plana. Trump ipak ima plan za sebe. Ovo nije prvi put da se ovo događa. Bush je gubio sve sudske parnice pre nego što je odneo na federalni sud. Sudske parnice na lokalnom nivou su tu samo da poboljšaju poslednju borbu na federalnom sudu. Niko ne očekuje da će se tu odneti odlučujuća pobjeda. A činjenica da Trump gubi svako prebrojavanje u svakoj državi je isto mazanje očiju. Jer u tim prebrojavanjima prebrojavaju se i lažni glasovi. Bez zvanične istrage to je džaba zapravo. Trump pokušava da pokrene prebrojavanje glasova, ali sa zvaničnom istragom, te tako svaki lažni glas biva odbačen u prebrojavanju. Jedino na taj način će prebrojavanje moći da preokrene državu na crveno. Na kraju bih hteo da dodam da je otkriveno da se Dominion software pravi u Beogradu. Delovi za Dominion mašine se prave u Kini i Tajvanu, dok software sam se pravi u Beogradu.